Gospodine Plevnelijev, ovaj razgovor počinjemo neposredno nakon vašeg susreta sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i ostalim zvaničnicima. Što je bilo u fokusu vaših razgovora i kakve konkretne rezultate možemo očekivati nakon vaše posjete Bosni i Hercegovini? Veliko je prijateljstvo između Bosne i Hercegovine i Bugarske. Čvrsti su temelji naše saradnje i našeg prijateljstva. To postavlja političkim liderima obje zemlje ozbiljan zadatak. Kako da nešto što dobro radi napravimo još boljim? Bugarska se ponosi što je prva zemlja u svijetu koja je priznala Bosnu i Hercegovinu kao nezavisnu državu. Koliko je to imalo utjecaja na odnose naše dvije zemlje? Vidite, kada postoji povjerenje, kada postoji pravo prijateljstvo koje je dokazano vremenom, onda postoji i otvoren, pošten dijalog i onda se postižu i najbolji rezultati. Pored toga što je Bugarska prva država koja je priznala Bosnu i Hercegovinu, evo današnja posjeta, slučajna ili ne, a to je posjeta koja je prva posjeta jednog države članice Evropske unije, koja se ostvaruje odmah nakon što je Evropska unija aktivirala sporazum o partnerstvu i podršci između Evropske unije i Bosne i Hercegovine. To je opet jedan poseban trenutak za nas Bugare. Mi smo bili prvi koji smo bili uz vas i sada sam ja opet prvi šef države. Svakako to prijateljstvo mora pronaći svoje konkretne dimenzije i to je velika tema danas o kojoj razgovaramo, kako da napredimo horizonte bilateralne saradnje, kako da ohrabrimo na svim nivoima između gradonačelnika, ministara, poslovnih ljudi, turista, običnih ljudi, da to prijateljstvo pretvorimo u konkretnu saradnju, poslove, zajedničke projekte i još veće prijateljstvo. Evo, podržali ste evropski put Bosne i Hercegovine. Konačno je došlo do deblokade tog puta. Naravno, pred Bosnom i Hercegovinom je još mnogo posla. Koliko Bosna i Hercegovina može naučiti iz vašeg iskustva, iz vaših pregovora o pristupanju koji su uspješno okončani prije 8 godina? Možete puno toga naučiti od nas. Vjerujem da smo svjesni kakav je bio put Bugarske prema evropskim integracijama. Mi smo imali teritorijalne sporove sa Turskom. Morali smo da zatvorimo 4 nuklearna reaktora naše nuklearne elektrane u Kozloduju. Morali smo riješiti sporove sa Grčkom, sa Rumunijom. Međutim, sve se to višestruko isplatilo. Zalaganje i nastavljanje Bugarske na putu reformi integracije sa Evropskom unijom isplatili su se više struko. Mogu navesti puno primjera zašto je to tako. Reforme na putu ka evropskoj integraciji nisu se dogodile zato što ih je Brisel tražio. To su vaše vlastite reforme. Dakle, kako da stvorite tržišnu privredu, kako da napravite vrijedne radeće institucije, kako da napravite regulatore nezavisne, dakle nacionalna banka, energetski regulator, koji će vam garantovati da se pravila odnose na sve, da bi se dao put ne onima preko veze, nego onima koji poštuju pravila i rade po pravilima. Bugarska se drastično promijenila u procesu integracije s Evropskom unijom. Naš bruto nacionalni proizvod, domaći bruto proizvod, 87. kada smo krenuli putem evropske integracije, bio je trostruko manji nego što je danas. Novac za obrazovanje bio je trostruko manji nego što je danas. Novac za penzije bio je četverostruko manji u odnosu na danas. Evropa je znači horizont, platformu. Evropa ste vi sami. Evropa je Bosna i Hercegovina. Vaše reforme koje će dovesti do porasta, do razvoja i koje će ostaviti prošlost u nekoj pravednom okviru i okrenut će Bosnu prema budućnosti.
Vanjsko-trgovinska razmjena između Bosne i Hercegovine i Bugarske posljednjih godina povećana je za 60% i danas iznosi oko 100 miliona eura, ali to nije ni blizu realnih potencijala obje zemlje. Koje su to oblasti koje nisu dovoljno iskorištene, na koje bi se trebalo fokusirati? A što bi bilo od interesa za obje zemlje? Možemo puno više. Ono što smo ostvarili je dobro kao trend, 60% porasta. Međutim, nije dobro kao obim, kao fizički. Možemo zaista višestruko povećati robnu razmjenu. Danas smo kao pravi prijatelji razgovarali sa vašim rukovodstvom i bili smo maksimalno pragmatični i konkretni. Bugarska će učiniti tako da bugarske kompanije koje već imaju ambicije da ulažu u region, bugarski investitori koji grade više fabrika u Evropi i svijetu, da se fokusiraju na naš zajednički dom Balkan. Mi vidimo velike perspektive, recimo bugarske farmaceutske kompanije, kompanije koje proizvode hranu, kompanije koje se bave energetikom, kompanije koje grade autoputeve i druge saobraćajne infrastrukturne projekte, da se zaista okrenu sa svojom ambicijom i mogućnostima i sa kapitalom svakako prema ovom tržištu. Dovoljno je da čovjek prošeta glavnom ulicom Sarajeva. Ovdje je svjetska istorija našla svoje fenomenalno ogledalo i svoje ostvarenje. To je posebno mjesto za sav Balkan. Sam Balkan je posebno mjesto za cijeli svijet. Balkan je naš zajednički dom. Danas smo se mi ujedinili oko toga da zajednički možemo biti privlačni investitorima. Onda kada se udružimo, kada poboljšamo rad institucija, kada pokrenemo naše zajedničke projekte, onda će nam i svijet povjerovati. Onda kada smo podijeljeni, kada robujemo i zavisimo od berlinskih zidova, gvozdenih zavesa, viznih ograničenja ili bilo kakvih ograničenja u našem razmišljanju, onda nećemo biti i nemamo kako biti uspješni. Svijet očekuje od Balkana jasnu poruku da zajedno izađemo na pravi put i zajedno ćemo mi ostvariti Balkan koji živi u miru i blagostanju. Bugarska i Bosna i Hercegovina imaju veliku ulogu u tome. Između nas nema otvorenih pitanja i problema, postoji veliko povjerenje i prijateljstvo. Sada su na redu poslovni ljudi, gradonačelnici, ministri vlada i ne samo to. Mi tražimo nove dimenzije kulturne razmjene, turističke razmjene. I turizam također nudi brojne potencijale. Nažalost, još uvijek ne postoji direktna avionska linija Sarajevo-Sofija. Da li ste možda o tome razgovarali ovdje u Sarajevu i da li bi se to možda moglo uskoro promijeniti? Da. Kad se vratim u Sofiju, jedan od prvih zadataka koji ću imati je da razgovaram sa bugarskim kompanijama koje bi trebale otkriti ovo tržište, pronaći mogućnosti u tom regionu, uključujući i uspostavljanje direktne linije. Zar je normalno da letimo između Sofije i Sarajeva preko Beča ili preko Frankfurta? Zar je normalno da za svaki problem koji imamo se javljamo Briselu ili najlogičnija stvar je, najprirodnija stvar je da kao dobri prijatelji, susjedi i partneri razgovaramo međusobno. Izuzetno se ponosim na dobar ugled koji Bugarska posjeduje ovdje. Ponosan sam na povjerenje i dobru komunikaciju i uvjeravam vas da ćemo se sve manje javljati Briselu, a da ćemo sve više zajednički rješavati probleme. I onda će se naš zajednički dom Balkan pretvoriti, odnosno će biti jedno posebno mjesto koje ukazuje na budućnost. Da budem jasniji, onda kada ostavite da neko drugi sastavlja vaš dnevni red, da traži reforme od vas, horizonte razvoja i da neko drugi razrađuje vaše planove, to neće biti efikasno, to neće raditi. Mi moramo biti vlasnici našeg vlastitog procesa integracije, demokratskog razvoja i ekonomske saradnje i prosperiteta.
suvereniteta. To pokušavamo reći našim prijateljima ovdje. Mi, Bugari, i vi možemo mnogo više. Potencijal je veliki i zajedno ćemo otključati taj potencijal. Evo, spomenuli ste Balkan i zajednički rad. Odlično poznajete situaciju u ovom regionu. Prošlog mjeseca boravili ste u Srbiji, prije nekoliko dana u Hrvatskoj. U Sarajevo dolazite nakon posjete Kosovu. Generalno, kako ocjenjujete razvoj situacije i poboljšanje odnosa, ne samo političkih odnosa, nego i ekonomskih odnosa u ovoj regiji? Danas Balkan ima šansu i to je istorijska šansa. Mi možemo promijeniti, ako hoćete, čak i svjetski dnevni red. Kao šef države puno putujem u svijetu, nezavisno od toga da li sam u jugoistočnoj Aziji, na Bliskom istoku, u Sjevernoj Africi, da li sam u New Yorku ili u Briselu. Puno me ljudi pitaju kako se to događa na Balkanu, ovo čudo. Kakav je recept ovog uspjeha? Dakle, Balkan koji je bio simbol ratova, etničkih sukoba, svakojakih mogućih drama, svako je bio protiv svakoga na Balkanu. Prije 15 godina bila bombardovanja i ozbiljni sukobi i konflikti. Dakle, Balkan koji danas ima istorijsku šansu da da smjer razvoja tolerancije, mirne koegzistencije između vjera i religija, za ekonomski i ljudski razvoj koji se temelji na evropskim vrijednostima. Balkan koji danas može pogledati nazad prema da bi imao jedan objektivno tumačenje istorije, ali da zajedno gledamo prema našoj zajedničkoj budućnosti. Ja vas uvjeravam da trenutak za sve nas na Balkanu je vrlo poseban i specifičan. Mi imamo veliku šansu, ali možemo ili propustiti tu šansu, ili iskoristiti tu šansu i ostvariti samo zajednički tu šansu. Danas svijet potresaju krize. Prema statistici Ujedinjenih naroda sve više ima sukoba na zemlji. 2014. bilo je više kriza nego u bilo kojoj godini poslije drugog svjetskog rata. I upravo u tom trenutku kada je se svijet potresa, Balkan bi mogao biti činilac mira, tolerancije između različitih vjera, razumijevanja, ljudskog i ekonomskog razvoja. I nemojmo propustiti ovu šansu. Mi, Bugari, pružamo ruku svim ostalima i kažemo samo zajedno možemo privući preduzeća, fabrike, ulagače i svjetsku pažnju. Jedino zajedno možemo raditi na dobrom imenu jugoistočne Europe. I to će nas dovesti daleko. Evo, Bugarska je postala članica Europske unije 2007. godine, još uvijek kao i Rumunija nije članica Schengena. Iz Brisela obično čujemo kritike na račun Bugarske da nije urađeno dovoljno na polju borbe protiv organizovanog kriminala, reforme pravosuđa i korupcije. Kako vi gledate na te izazove u samoj Bugarskoj? Evropska komisija po nama u Bugarskoj je dobar partner. Evropska komisija i Bugarska zajedno rade na otklanjanju problema. Niko nije savršen. Mi danas govorimo o Schengenu, ali ja tvrdim da Bugarska na jedan mnogo efikasniji način čuva spoljašnje granice Evropske unije u poređenju sa drugim državama u šengenskom prostoru. Koliko više, što više radimo na procesu integracije u Evropskoj uniji, toliko ćemo više otkrivati da Evropska unija, to smo mi. Brisel je Sofija, Brisel je Sarajevo. Vi ćete razumijeti Evropsku uniju kao jedan partner u koji imate povjerenje, koji će vam ukazivati na probleme, kao što vam doktor pomaže da se izliječite, ali jedino i samo onda kada ste vi dovoljno pošteni i iskreni da s njim podijelite svoje probleme. Ako se želite izliječiti, morate imati ispravnu, pravilnu dijagnozu. Ako nemamo tu pravilnu dijagnozu, nećemo se izliječiti, nećemo ozdraviti. Pravilna dijagnoza ovdje u Bosni i Hercegovini, ali i u Sofiji, to znači da ne skrivamo probleme, da ne guramo pod tepih probleme
jer oni će ostati sljedećoj generaciji. Kada ukažete na neki problem, onda ćete ga i riješiti. Onda kada gurnete taj problem pod tepih, odgodite za sljedeću generaciju, taj ćete problem učiniti još većim. Gospodine predsjedniče, za kraj da se našalimo, čuva li Bugarska jedno prazno mjesto između Belgije i Bugarske koje je namijenjeno za Bosnu i Hercegovinu, kako se nedavno našalio i bugarski ambasador u Bosni i Hercegovini? Bugarski poslanik je prekrasan čovjek. Bugarski ambasador je odlična osoba, izvrsna osoba. Podržavam svaku njegovu riječ. Tu možemo toliko pošteno, iskreno, otvoreno razgovarati sa humorom o toliko puno važnih stvari. Bugarska je stara država, drevni narod koji je stvorio jednu od najstarijih država u Evropi. Više od 1300 godina mi smo ovdje na ovom mjestu i mi se nadamo da smo došli do odgovarajućih zaključaka i pročitali svoje lekcije. Ono što smo mi shvatili da svako od nas je slab i siromašan onda kada je izolovan. Dakle, svako od nas dobija šansu za razvoj i prosperitet tek onda kada se integrira. I mi želimo da ono što smo mi ostvarili, dakle, dostojno članstvo u Evropskoj uniji i NATO paktu, želimo i svim našim prijateljima i partnerima na Zapadnom Balkanu i na Balkanu generalno gledano. Jer mi smo svjesni da Bugarska sama ne bi mogla uspjeti privući fabrike, ulagače. Bugarska ne bi mogla sama da izgradi autoputeve, brzinske, željeznice, električne i gasovode, dalekovode i gasovode. Nama je potreban naš osjećaj za naš zajednički dom i to je naša velika šansa. Evo vidite da se fabrike vraćaju natrag u Ameriku, vraćaju se natrag u Evropu. Putem tih fabrika, ulaganja i treće industrijske revolucije, ako hoćete, putem inovacija, mi postajemo svjesni koliko je posebno mjesto Balkan, koliko puno talenta ima tu, koliko puno ljepote, koliko bogatstava ima u našem regionu, ogroman potencijal koji mi ne možemo sami otključati. A zato dolazimo sa jasnom porukom da je pokretač evropske integracije otvara mogućnosti svakog od nas. Mi možemo zajedno da promijenimo Balkan. Onda kada sami u sebe povjerujemo, onda kada započnemo da radimo, kada se povežemo sa direktnim vazdušnim linijima, da ne bismo letjeli preko Beča ili preko Frankfurta, onda kada izgradimo naše autoputeve, naše brzinske željeznice, kada napravimo jedan razuman kvalitet rada naših institucija, tako da recimo srpske carine rade kao što rade i bugarske, i ovdje ćete u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj, ulagači će biti sigurni i borit će se da bi imali mjesto u tom regionu gdje ima puno talenta, puno potencijala, ali moram biti otvoren. Istorija nas uči da do sada smo sami sebi smetali. Nek sada sami otključamo naš vlastiti potencijal, Evropa će nam pomoći u tome. Gospodine Plevnelijev, hvala vam mnogo što ste govorili za televiziju Bosne i Hercegovine. За мен беше чест. Благодаря. Била ми е част. Хвала вам.